pitaše Gospod Hristos svoje učenike. I onaj koji je bio najstariji po godinama, a i nekako najrevnosniji, najrodnjeniji, ali na neki način pravi čovjek sa svim svojim slabostima i velinama, Sveti apostol Petar odmah odgovara: Ti si Hristos, Sin Boga živog. Na temelju tebe, da je nama došao Hristos, Mesija, Sin Boga živog, spasitelj sveta, a ne običan čovjek koji se zove Isus, nego Bog koji je postao čovjek. Na toj veri zasniva se naše spasenje. Ko nema te vere i koje ne bude imao, ne može naslediti spasenje. Jer nema nijednog drugog imena pod kapom nebeskom osim imena Isus, kako kaže se opet, kojim se može čovjek spasiti. Van Sina Božijega nema spasenja. Ko ne ljubi Sina, ne ljubi ni Oca i ne ljubi ni Duha Svetog. Na istini to je pravo i veri pravoslavno i zasnovano je spasenje svakoga čovjeka. Zato van istine pravoslavlja nema spasenja. Van istine koju propovjeda crkva pravoslavna, niko se ne može spasiti. Zato smo mi blaženi, po hiljadu puta blaženi, jer smo rođeni u pravoslavnoj zemlji, pravoslavnom narodu, kršteni još od malena. Imamo na svakom koraku šansu da se naučimo osnovama istine hrišćanske pravoslavne vere i da potražavamo naše svete prethodnike, pre svega svete apostole, a iznad svih prvo apostole Petra i Pavla, čim pomoći da nas proslave. Petra, to znači steni, Pavla, to znači mama, mali pred ljudima i pred samim sobom, ali veliki pred Bogom. Petar polepljen, ali na kraju ipak steni, koji se održao bez obzira na sve njegove padove, na sve njegove iskušenje, ostao je kod kraja Petra. Bez obzira, kažem, što je i on pokazao ljudske slabosti, čak se tri puta odrekao Hristu. Ali je imao tu veru da je Hristos Mesija, Sin Boži, čovjek i ljubac, i da će on oprostiti svakom čovjeku ako se iskreno kaj izda duše, kao što se on kaj. Jer on je zato i došao, kako je govorio, da spase grešnike, a ne pravi. Ne anđele da spasava ovdje na zemlji, nego nas ljudi ovakvi kakvi jesu, sa svojim slabostima i nedostacima. Ali otkuda njima tolika vera? Otkuda njima tolika snaga? Sam Hristos kaže apostolu Petru: Petre, telo i krv to te nisu otkrili tu istinu, da sam ja Hristos Sin Boga živog, nego Otac svoj koji je na nebesu. To jest, Bog nam daje prvi ono što mi ne možemo nikako sami s sobom roditi u nama, a to je vera da je Gospod Isus Hristos, spasitelj sveta, koji se Ocem i Duhom Svetim jeste jedan Bog u Trojici. Nije to ljudska izmišljotina. Ne može to sam čovjek poroditi u sebi. To je dar Boži. Zato Hristos i kaže: nije ti to otkrilo telo i krv. Svi filozofi ljudi, oni prije Hrista, naganjali su ko šta može biti Bog i ko jeste Bog. I šta je božanstvo? I svi su donekle naganjali, nekoli su čak i pogodili. Evo, na primjer, Platon u jednoj svojoj misli govori da je po njegovom nekom poimanju božanstva Bog jedan, jedna ideja. Međutim, on nije mogao doći do toga da je Bog u isto vrijeme jedan i trojičan. Jer to je nadumno, iznad svake filozofije. Svi su oni nagađači koji su mešali dobro i zlo istine. Niko do samog Isusa Hrista koji objavio pomoću istinu. Svi ti lažni proroci i lažni filozofi su do nekada samo krivo istinu. Zato je vera u Gospoda Isusa Hrista veliki poklon nema, nama. I zato uvek Bog prvi čini korak ka nama, a mi ka njemu drugi korak. I to da se uopšte molimo Bogu, da se obraćamo njemu i ta želja da se malo zainteresujemo za večno spasenje takođe od njega, jer on koji prvi čini korak, a mi zatim za njim. Zato je on čovjek ljubac, zato što on vodi svakog čovjeka. I Juri, i Petra, i Pavla, koji je inače bio voditelj hrišćana, i govori: o Savo, Savo, zašto me goniš? Kad je Savo išao na putu za danas. Ko si ti, Gospode, pa da te gonim? Ja sam Isus, koga ti goniš. I Savo se obratio velikog hrišćanina i
iako je bio predstavnik onog najvećeg sloja jevrejskog naroda, bio veoma učen, farisej. Bio je imao veliku karijeru pred njim u jevrejskom narodu. On je to sve odbacio i krenuo za manjinom jevreja i postao hrišćan. Sveti apostol Petar je bio nešto suprotno njega, potpuno neučen čovjek ovom zemaljskom narodu. Učen samo Bogom, još od malena, živeći jednostavno i prosto i čestito. Bio je čak ženjen čovjek, moj tašku, moj ćerku. Čovjek koji je, znači, bio ženjen i koji je napustio svoju porodicu i otišao za Krista. Nisu to oni mogli tek tako uraditi. Kako je tajna njihovog odlaska za Kristom i napuštenje svega onoga što im je nudilo u dopustu ovog života? Tajna njihova jeste njihova ljubav prema Bogu. Kaže apostol Pavel u jednoj svojoj posljedici, više ne živim ja, nego Hristos živi u meni. Oni su sve, sam svoj život predali Hristu. I dali da on za gospodare njihovim umovima, njihovim srcima, njihovim osjećajima, njihovom voljom, njihovom dušom, njihovim delom. I telom i dušom oni su služili samo Bogu. I Bog im je bio iznad svega, pre svega, od jutra do mraka, čitavog svog života. Zato su imali takve sile da je senka apostola Petra lečila mrtvaca. Lečila one koji su bili bolesni, vaskrsavala mrtva. Maramica svetog apostola Pavla lečila. Sve što su dotakli, ispunilo se silom Božijom, kojom su oni bili ispunjeni po daru koji im je dao Bog. Nije to bila njihova sila, to je bila sila blagodati Božije koju su oni dobili od Boga. Kao poklon, kao dar, ali su se potrudili za to. Koliko su mogli, a pre svega u smirenju i ljubavi i žrtvovanju prema Bogu. Zato su oni toliko veliki. Zato apostol Petar jednom trenutku pita Gospoda, šta će s nama biti? Mi smo sve napustili za tebe krenu. Nas, 12 stolica. A on, Isus, odgovara, zaista vam kaže da ćete u onome životu, u onome svetu, ako ostanete do kraja verani, vi sjeste na 12 prestola i suditi na 12 kolena Izraela. Toliko su veliki apostoli. A zamislite koliko su veliki prvo vrhovni apostoli Petra i Pavla. Oni koji su bili izabrani od Boga da se tako nazovu, koji su svojim životom potvrdili da je njima Hristos sve i sva u ovome svetu. I zato što su se potpuno predali Bogu i Bog je njima dat u ponoći. I jedan i drugi su mučenički završili svoj život u Rimu. I jedan i drugi su postradili za Hrista. I jedan i drugi su svojom krvom na neki način potvrdili svoju ljubav prema Bogu. Jedini od onih ljudi koji su išli za Hristom od tih ljudi starice apostola, računići Pavla koji je došao na mjesto Judina na neki način, pa se slika svim freskama po 12. apostola, koji je kasnije poverao u Hristu, nije bio za Hristom u vreme njegova života, niti išao za njim, tada je bio još na liste i bio je daleko od liste, čak i kasnije godine u Hristu. Ali i Petar, i Pavle, i svi oni imali su pre svega tu veliku ljubav i žrtvu prema Bogu čovjeku Hristu i to ih je ono što ih je posebno izdvajalo od svih ljudi na zemlji. Neka bi i mi bili čvrsti u veri, u revnosti, u znanju Gospoda, nepokolebljivi, kao kamen, kao stena, slično apostolu Petru. I da budemo toliko mudri, još nepokolebljiviji, još istrajniji u veri, jer apostol Pavle nikada nije se kolebao kao što se kolebao Petru. Kao što je bio on, i da budemo mali pred samima sobom, i da budemo mali pred Bogom i pred bližnjima, kao što Pavle znači i ne mali, a da budemo zato, zbog svog smirenja, veliki pred Bogom. Da samo onaj koji se smiri i zatraži oprost od bližnjega, taj je veliki pred Bogom, iskreni oprošt. Ne farisejski, sadukejski, licemjerni, onaj koji je gadostan pred Bogom, nego iskreni oproštaj koji se traži od srca. Samo taj oproštaj je Bog bio, jer je pun smirenja. Neka bi nam Gospod dao da imamo njihove ogromne vere, njihove ogromne ljubavi i one sile u koju su, one sile ispunjene koju su oni bili ispunjeni, kako bismo se sa njima, sa svima svetom, svetima radima, ostavići oca i svima svetima, i sa njihove koju su večni su. Amen. Darovati i dušam našim.